Srbija na vezi. Fakultet za sport i fizičku kulturu, profesor Goran Kasum. Čekamo i studente iz dijaspore. Iz Botvane na studiju u Srbiju, Božica Stefanović, DIF Moj izbor, Teodora Manić, svetska šampionka u kickboksu. Nema uspešnog sportiste bez akademskog znanja. Fudbal, veterani Partizana u Nemačkoj, Srećko Simić. RTS, petlići u turniru igraju za 16, Aleksandar Veljković. Muzička podrška u studiju, Dalida Grmuša i Aleksandra Bengin, Bane Krstić i Gara Visokak. Subota, RTS 2, 11:30.